Lider SDA Bakir Izetbegović pozvao je na promenu ustava Bosne i Hercegovine, ukidanje kantona i entiteta. Očekuje i angažman nove američke administracije na ustavnim promenama koje vode ka jednom predsjedniku i vladi Bosne i Hercegovine. Izjave lidera SDA potvrda je da nisu odustali od takozvane građanske Bosne i Hercegovine u kojoj bi Bošnjaci dominirali, na što Srpska ne pristaje, rekao je savjetnik srpskog člana predsjedništva Radovan Kovačević. Isto je poručio i predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Marinko Čavara. Spisak novogodišnjih želja Bakira Izetbegovića i ničim utemeljena tvrdnja da je u Republici Srpskoj veća smrtnost od korone nego u federaciji, u najkraćem to je rezime pres konferencije lidera SDA. Izetbegović se obrušio na savjet ministara Milana Tegeltiju, nije štedeo Dragana Čovića ni ruskog ambasadora u Ujedinjenim nacijama. Najviše mu smeta, kaže, bahatost srpskog člana i predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika, aludirajući na njegov nastup u Savetu bezbednosti. Za Izetbegovića nije bahatost i skandal kada dva člana predsjedništva odbiju susret sa ruskim šefom diplomatije. To je po njegovom mišljenju patriotizam i odbrana države. Lakše bi, kaže, rešavali migrantsku krizu, evropski put, ekonomsku situaciju, samo da se odmaknu od postojeće ustavne strukture, jer su entiteti i kantoni prevaziđen relikt rata. Trebamo dobrovoljno doći do preustroja zemlje koji neće biti baziran na ratnim i etničkim podelama. Je li ovo moguće ili će ostati pusta želja u deklaraciji SDA? Ja mislim da je moguće, kaže Izetbegović. Ustavne promjene koje brišu i najmanju nadležnost Republike Srpske su ništa drugo do neostvarene želje Bakira Izetbegovića, navode mediji u Republici Srpskoj. Optužbe da je aktualni saziv Saveta ministara najgori zapravo su potvrda da jedino na taj način može da radi, a ne kao neka vlada, čemu se nada političko Sarajevo, kaže Kovačević. Nikada se ne može razgovarati o bilo kakvom umanjenju nadležnosti Republike Srpske, a pogotovo da Srpske ne bude. Dakle, Dejtonska Bosna i Hercegovina je jedini model i jedino na taj način može da opstane, a sve drugo je avantura koja vodi u pravcu da nestane Bosna i Hercegovina, a Republike Srpske će uvek biti, poručuje Kovačević. I Hrvati su odavno prepoznali namere SDA i takozvanih probosanskih partija da pričom o građanskoj državi zakamufliraju nameru pravljenja Bosne i Hercegovine u kojoj bi Bošnjaci dominirali. U zadnje vreme potpuno otvoreno se govori od Bakira Izetbegovića i ostalih takozvanih probosanskih snaga da treba napraviti građansku državu kako građani ne bi bili sputani, a u suštini se treba ostvariti dominacija Bošnjaka. Očito je na sceni namera da uradi nešto što je nečiji babo započeo, ali imamo dovoljno snage da to sprečimo, kaže predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine.